koji proizvode više od polovine gvozdene rude u Jugoslaviji. Planom je predviđeno ove godine 2.200.000 tona. Naišli smo kad je miner Ibrahim Avdić sa svojim pomoćnicima stavljao eksploziv u bušotine. Pošto su sirene 3 puta oglasile opasnost i svi se sklonili, Avdić je zapalio fitilj. Kiša koja je tog trenutka počela orosila je naš snimak eksplozije. Podižući prašinu koja je ličila na atomsku pečurku, eksplozija je oslobodila nekoliko hiljada tona rude za vreme dok bi stari sasi izvukli samo jedan sepet iz jame. Rudnici željezne rude Ljubija, koji posluju u sastavu metalurškog kombinata Zenica, ne samo da su najveći proizvođač gvozdene rude u zemlji, nego raspolažu i najvećim priznatim rezervama, 460 miliona tona sa prosječnim sadržajem gvožđa blizu 50%. Ležišta u Staroj Rijeci su najbogatija po sastavu. U ovoj rudi ima 51,5 gvožđa, 1,8% mangana i 8% silicijum dioksida za keramičku industriju.